7. septembra su sve škole sa područja Tuzlanskog kantona otvorile svoja vrata za učenike prvih razreda. Nešto kasnije, tačnije 14. septembra, u škole će se vratiti i oni nešto stariji. Ulasci u učionice sada izgledaju ovako. Jedna od škola za koju već godinama vlada veliki interes đaka je Elektrotehnička škola Tuzla. Prvi izbor ova škola je u ovoj školskoj godini bila za 273 učenika, koliko ih je upisano u prvi razred. S obzirom na broj učenika, a sa druge strane kapacitete škole, mjere fizičke distance bit će teško sprovesti, ali će škola dati sve od sebe kako pozitivni na COVID-19 ne bi bilo, kazala je Lela Halilović, pedagog u ovoj školi. Što se tiče odvijanja nastave, učenici su raspoređeni u dvije grupe. I oni i nastavno osoblje će morati nositi maske, koristiti dezinfekciona sredstva, održavati fizičku distancu i maksimalnu higijenu. Mi smo proteklih dana intenzivno radili na pripremi za prijem učenika u školske klupe. Veoma jasno i precizno smo isplanirali organizaciju rada i nastave kao i organizaciju kretanja unutar škole, nastojeći da ispoštujemo sve one naredbe, upute, mjere, preporuke Zavoda za javno zdravstvo, kriznog štaba, nadležnog ministarstva. Iako će biti zaista teško u našoj školi održati preporučenu fizičku distancu od 2 metra na našim hodnicima, jer naša škola, zgrada kao zgrada, arhitektonski ne zadovoljava potrebe škole, ona je svojevremeno izgrađena za neke druge namjene, odnosno za vojnu kasarnu. Ipak mi računamo da samo svjesnost i individualnu odgovornost svih nas, pa i učenika, očekujemo da će naši učenici se pridržavati svih uputa i mjera koji smo predvidjeli. Iako planovi od resornog ministarstva postoje, i dalje se ne može sa sigurnošću reći koliko dugo će zamišljeno zaista funkcionisati u stvarnosti, odnosno u školskim klupama, kazala je Halilović. Ukoliko neko od učenika ipak pokaže simptome bolesti, procedura je sljedeća. Ukoliko neko od nastavnika za vrijeme nastave primijeti da dijete ima povišenu temperaturu ili da ima neke od simptoma virusa, mi imamo pripremljenu jednu prema preporukama, naravno smo pripremili i sobu za izolaciju takvih učenika i pod našim su nadzorom do dolaska roditelja, gdje se dalje obavještava dom zdravlja i nadležna higijensko-epidemiološka služba. Između časova će biti organizovane petominutne pauze, dok velikog odmora neće biti. Časovi tjelesnog odgoja će biti organizovani, ali učenici će također biti podijeljeni u grupe. Van nastavnih i dodatnih aktivnosti, prema preporukama resornog ministarstva, tokom septembra neće biti, kazala je Halilović.